Koje su neželjene posljedice insulinske rezistencije? Insulinska rezistencija je danas dijagnoza sa kojom se ja kao nutricionista srećem mnogo više nego pre. Lično mislim da uzrok tome jeste danas savremeni način života, prosto manje fizičke aktivnosti, sedeći način života, brza hrana itd. Radi se o tome da se kod ljudi javlja pored povećanog šećera u krvi povećan insulin u krvi. Dakle, insulin ne radi svoj posao onako kako treba da radi, on ostaje uvećan sve vreme i dovodi do toga da u stvari te oscilacije šećera bivaju nekako neadekvatne. Dešava se da čovjek posle obroka bude odmah gladan, što ne bi trebalo. Tako da svi programi, sve ono što bi želeo da postigne čovjek, prosto čovjeku biva teško da sprovede neki plan ishrane. Povećan insulin ima jako mnogo negativnih efekata. Znači, prvi efekat jeste taj da sprečava ulazak glukoze u zdrave ćelije, aktivne ćelije. Znači, on smanjuje energiju aktivnim ćelijama jer ne dozvoljava da šećer ulazi u ćelije i samim tim čovjek se osjeća umorno, on nema energiju. S druge strane, insulin otvara vrata masnim ćelijama, gura sve u masne depoje. Dakle, on nas goji. Pored toga, insulin dovodi do oscilacija, do pada šećera, do pojave nove gladi. Ono što je problem kod insulinske rezistencije jeste da ona dugo prolazi bez vidljivih simptoma, tako da se osoba javlja za pomoć već kada je stanje, da kaže, možda već pred dijabetesom. Kao i dijabetes, tako i insulinska rezistencija traži jedan red i umerenost. Nemojte izbacivati ugljene hidrate, ne znači da je odmah ugljeni hidrat nešto što je zabranjeno ljudima sa insulinskom rezistencijom. Ono što je zabranjeno njima jeste zabranjeno i drugima, a to je prerađena hrana. Ona ima veliki, visok insulinski indeks, dakle sve što je prerađeno, sve što je u celofanu, sve što je s aditivima, primjer toga je jogurt, na primjer, koji ima visok insulinski indeks, tako da ne povezuje insulinsku rezistenciju sa oduzimanjem ugljenih hidrata kao neki mogući put. Klijenti koji izađu iz moje ordinacije, kada završimo program, oni budu rasterećeni, oni budu zadovoljni, oni mogu da jedu hranu, da kažem, raznovrsnu, bez ikakvih posebnih zabrana, naučili su se redu i raznovrsnosti u ishrani.